Subvencije nabavke kotlova na pelet ostvarila su 183 kandidata s područja Tuzlanskog kantona. Potpisivanje ugovora s korisnicima je planirano narednih dana. Ovakav način ćemo zajedno sa onim korisnicima za mjesec juli i za ovim korisnicima za mjesec avgust, nekih 320 domaćinstava na području našeg kantona je stvarilo pravo na subvenciju, znači za prelazak sa kotlova na čvrsto gorivo na kotlove na pelet. Tako ćemo biti mi evo, ugasiti nekih 320 individualnih ložišta na ugalj, čime ćemo, evo, nadam se, poboljšati sam kvalitet zraka na području našeg kantona. 54 kandidata nisu ispunili kriterije javnog poziva. Međutim, oni šansu imaju već na narednom javnom pozivu koji će biti objavljen naredne godine. Podršku će prema riječima ministra pružiti i UNDP BiH. Koliko mi nađemo prostora u budžetu Tuzlanskog kantona, sada u rebalansu za 2020. godinu, koliko nađemo dovoljno prostora, odnosno dovoljno sredstava, evo pokušat ćemo družiti ta sredstva zajedno sa njima, tako da ćemo ponovo do kraja godine i raspisati ovaj javni poziv. Ono što je zanimljivo predstavnicama UNDP-a jeste, znači, da oni žele pored fizičkih lica da sufinansiraju evo smanjenje zagađenja zraka na području našeg kantona i za mala i srednja preduzeća, i evo mi ćemo nastojati da proširimo, tako da kažem, predmet sufinansiranja ne samo kotlovi na pelet, nego da evo proširimo ga i na toplotne pumpe kao i na solarne ove panele. Tako da evo nadamo se lijepim informacijama i vijestima u nekih narednih 10 dana gdje ćemo tačno vidjeti jel u kom pravcu ćemo ići za 2020. godinu. Korisnicima koji su ispunili uslove bit će subvencionirano 50% troškova u nabavci kotlova na pelet, a najviše do 2000 maraka. Za ovu namjeru izdvojeno neki 500.000 konvertibilnih maraka i evo obzirom da smo za nekih 30-35 dana uspjeli, tako kažem, potrošiti sva ova sredstva, znači da smo zaista pogodili što se tiče samog javnog poziva i projekta. I evo, ovaj, građani su i dalje zainteresovani za ovakav vid saradnja. Mi ćemo svakako svim onima koji žele individualno ložište na ugalj zamijeniti kotlovima na pelet, pružit ćemo i saradnju u nekom narednom periodu. Javni poziv za sufinansiranje mjera smanjenja zagađenosti zraka na području Tuzlanskog kantona raspisan je sredinom jula, a zatvoren 1. septembra ove godine.